Trofej Užički pobednik pripao je najboljoj seniorki u borbama Bojani Janković iz karate kluba Jadar iz Draginaca. Najuspešniji klub na turniru bio je karate klub Užice, ali pošto domaćin nije učestvovao u konkurenciji za najuspešniji klub, titulu je poneo karate klub Gučevo iz Banje Koviljače. Zadovoljan sam odzivom, obzirom da imaju na sve strane neki turniri u Baru, u Novom Sadu, Beogradu, Tuzli. Učestvuje oko 30 klubova sa teritorije Uže Srbije, Kosova, Metohije i Republike Srpske. Drugo mesto na turniru pripalo je karate klubu Unilajn iz Sevojna, dok je treće mesto zauzeo karate klub Zvečani. Karatisti iz ovog kluba kažu da će i u buduće dolaziti u Užice, jer su uvek rado viđen gost. I ja sam se ranije takmičila ovde u Užicu, sad sam ovde kao trener, volim ovde da dođemo na ovaj turnir, na ovo takmičenje. I karatisti iz Kosovske Mitrovice su brojni doputovali u Užice. Kažu da je važno učestvovati, a pobedit će najbolji i najsrećniji. Pa uvek nam je drago da dođemo u Užice, osjećamo se izuzetno prijetno, imamo izuzetno dobre i prijateljske odnose sa predstavnicima vašeg kluba. Da Užički pobednik traje godinama, zaslužne su i gradske vlasti, koje su u ovom turniru prepoznale pozitivne vrednosti i njegov značaj na omasovljavanju karatea. Gradsko rukovodstvo Užica iz godine u godinu pokušava da izdvoji sve veća sredstva za sport, jer smatramo da ne postoji bolja investicija. Najuspešnija takmičarka u katama i borbama do nada bila je Vesna Radičević iz Gučeva, u muškoj konkurenciji Nikola Radović iz karate kluba Užice. Najuspešnija takmičarka kadeti juniori kate Marija Bojić iz Gučeva, a kod takmičara Miloš Rašević iz karate kluba Ljubišnja iz Foče. Najuspešnija takmičarka u borbama u konkurenciji kadetkinje i juniorki je Valentina Vukomanović iz karate kluba Omladinac iz Bajne Bašte, a u muškoj konkurenciji Pavle Ristović iz karate kluba Užice. Svi takmičari se slažu da je turnir uvek dobra prilika za sticanje novih prijatelja. Pa konkurencija je dosta dobra, ima dosta država. Ima iz raznih zemalja dosta društva, svi se družimo, volim da dolazim na ove takmičenje, jer je ovde najbolje društvo. Najuspešniji takmičari u redovima kluba domaćina u 2019. godini bili su Sergej Kučubić, Aleksandar Rogić, Pavla Ristović, Lidija Drmčić i Ana Radović.